Skupština Novog Pazara na prijedlog odbornika Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka dr. Admira Muratovića odlučila je da Državnom vijeću tužilaca vladi i Skupštini Srbije uputi protestno pismo zbog kršenja ustavom zagarantovanih prava Bošnjaka prilikom izbora javnih tužilaca u višem i osnovnom javnom tužilaštvu u ovom gradu. Tačka dnevnog reda koju ja predlažem jeste da mi danas moramo iz svih ovih razloga kojima sam govorio izaći sa zajedničkim stavom. Da li u vidu protestnog pisma koje ćemo uputiti Državnom vijeću tužilaca ili Skupštini Srbije, Vladi Republike Srbije, gde ćemo kazati zašto očekujem u tom kontekstu podršku i predstavnika srpskog naroda. Nije dobro da država Srbije na taj način šalje poruku da se mi osjećamo obespravljeni, a u najmanju ruku da nemamo niti par pojedinaca, a to prosto nije tačno i mi živimo u gradu gdje znamo da postoje odgovorni pojedinci koji na odgovoran način obavljaju te funkcije, zašto nam se šalje poruka da mi trebamo da se osjećamo kao strano tijelo u ovoj državi, a uporno insistiramo na tome da ovo jeste naša država, da mi želimo da je gradimo sa svim pripadnicima ostalih naroda. Htio bih se samo osvrnuti na predlog kolege gospodina Muratovića. Mi kao stranka smo već poslali dopis predsjedniku Republike Srbije, Državnom veću tužilaca, na ovo već iznetom problemu, tako da nije bitno ko za ovom govornicom predlaže ta predlog, obzirom da Skupština grada Novog Pazara nema ingerencije velike u odnosu, je Skupština, Narodna Skupština Srbije bira konačne kandidate. Mi ćemo svakako podržati ovaj predlog. Sad mi imamo tri dopunske tačke. Glavna od tih tačaka je što je gospodin Admir Muratović izneo javno tužilaštvo grada Novog Pazara. Mi podržavamo taj predlog, a već i naša stranka i poslanički klub SDA DPD u Skupštini Republike Srbije isti taj predlog dao vladi Republike Srbije već pre godinu i po dana, gde postoje i pisani dokazi koje mi imamo i vlada sigurno ima. Znači, mi podržavamo taj predlog. Nedopustljivo je, znači, da u jednom gradu gdje ima 125.000 stanovnika, od kojih je možda 85% Bošnjaka, mi nemamo ljude za te funkcije. Informacija da je jedna politička stranka u prethodnom periodu o tome javno govorila, da je druga politička stranka prije 3 godine o tome javno govorila, a tehnički sam ja to predložio danas, neka to bude zajednički prijedlog, pošto su se svi izjasnili da će glasati, jer apsolutno mene ne zanima da političke pojene dobijam na tome, već prosto da mi uradimo. U postupku kandidovanja izbora višeg javnog tužioca u Novom Pazaru nisu poštovana ustavom i zakonima zagarantovana prava Bošnjaka. Na konkurs za izbor višeg javnog tužioca u Novom Pazaru prijavio se veći broj kandidata, a konkursna komisija sastavila je listu od 8 kandidata, među kojima je bilo samo 2 Bošnjaka. Pri utvrđivanju liste kandidata za izbor višeg javnog tužioca, Državno vijeće tužilaca zanemarilo je pravilo i kriterijume iz člana 82 Zakona o javnom tužilaštvu i člana 76 i 77 Ustava Republike Srbije i vladi predložila listu kandidata ne pazeći na nacionalni sastav stanovnika i odgovarajuću zastupljenost pripadnika nacionalnih manjina, stoji u pismu gdje se traži da po hitnom postupku isprave nepravilnosti kako bi ispoštovali ustavom i zakonom zagarantovana prava Bošnjaka. Pismo su potpisali predstavnici Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka, Sandžačke demokratske partije, Stranke demokratske akcije Sandžaka i Sandžačke narodne partije.